Brdo problema pred menadžmentom Koksare Gikil iz Lukavca. Izgubili su gotovo 2 miliona eura zato što sirovinu dovoze kamionima umjesto željeznicom. Strateški partner im je najavio prekid saradnje uz poruku da ne žele gubiti novac u zemlji koja neće da sanira dio pruge. To će znači sigurno zaustavljanje rada baterije, gubitak radnih mjesta, 900 otprilike, negdje 875 radnih mjesta, 480 miliona manje prometa na kantonu, 400 komitenata koji mi imamo doći u pitanje, koji rade sa nama, željeznice 25% do 35%, do 30% pardon, prometa željeznica federacije, pa sad pogledajte širu sliku šta će se desiti. Koksara iz Luke Ploče 4 dana kamionima prevozi ugalj, kojeg su željeznicom transportovali za jedan dan. Iz Ploča se otežano isporučuje i nafta iz terminala Federacije Bosne i Hercegovine, budući da se željeznicom prevozilo 10% prije oštećenja pruge. Sad smo ostali bez toga prometa 10%, a samim tim i bez tog prihoda. Pruga od Ploča je najkritičnije prekinuta kod Donje Jablanice u dužini od 80 metara. Zbog korištenja alternativnog prijevoza, više milijunske gubitke bilježe brojne firme u Bosni i Hercegovini. Federalni premijer Nermin Nikšić je nakon poplava najavio da će se maksimalno skratiti rokovi za obnovu pruge, a vlada federacije nakon toga zadužila autoceste da rade na sanaciji. Duže od mjesec radovi nisu ni počeli. Iz željeznica i autocesta nisu bili dostupni za razgovor, a saznajemo da su iz autocesta na nedavnom sastanku poručili da ne mogu raditi na sanaciji zbog administrativnih pravnih barijera. Državni ministar prometa i komunikacija tvrdi da je za sve odgovoran direktor željeznica federacije i traži njegovu smjenu. Imamo ponudu da nam najrenomiranije firme i u projektovanju i u privredi besplatno to urade, a sakriva se direktor iza vlade federacije tražeći način da se to finansira. Direktor željeznica odgovara da je sve radi u skladu s odlukama federalne vlade, te da vladu i federalno ministarstvo prometa treba pitati zašto je sve u zastoju. Iz vlade odgovaraju da će naredne sedmice preuzeti rješavanje problema. Činjenica da živimo u sistemu, u takvom sistemu, u kome je danas zbog takve atmosfere i klime stvorena pretpostavka da se svi boje preuzeti odgovornost, boje preduzeti neku inicijativu i da riješe onaj problem koji imamo. I zbog toga će to presjeć vlada federacije na sljedećoj sjednici, bez obzira koji je odgovoran zašto se to do sad nije uradio, a cijeli niz je odgovorni. Dok traju međusobne optužbe zvaničnika, iz udruženja poslodavaca upozoravaju da će šteta za privredu biti mnogo veća od troškova obnove pruge. Ovdje uopće nije pitanje novca. Dakle, ovih 4-5 miliona, dakle, to je, ja sam sasvim siguran da bi možda čak jedna od ovih kompanija koja ima velike štete bila spremna da investira. Dakle, ovdje jednostavno, dakle, pitanje, da kažem, tih nekih procedura koji očito vlasti nemaju ni volje, ni želje, ni snage ili nemaju znanja, ne znam više šta je u pitanju, dakle, da riješe to. U udruženju upozoravaju da je BH ekonomija u problemima i bez gubitaka uzrokovanih sporom obnovom pruge, te da joj ne idu u prilog ni svjetski trendovi. Na njih se dodaju ne može utjecati, pa upravo zbog toga treba brže rješavati lokalna pitanja. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Jablanica.